U osnovnoj školi Rifat Burđović Tršo danas je počeo mini novogodišnji raspust koji će trajati do 9. januara naredne godine. Prema riječima direktora ove osnovne škole, sve aktivnosti predviđene nastavnim planom se uspješno završavaju pred kraj prvog polugodišta koje nastupa 27. januara. Časovi u tutinskim osnovnim školama danas su bili skraćeni, a djeca su radosno se igrajući na snijegu u školskom dvorištu nestrpljivo čekala kraj nastave i početak mini odmora za nastupajuće novogodišnje praznike. Direktor osnovne škole Rifat Burđović Tršo je u izjavi za našu televiziju iskoristio priliku da obavijesti roditelje i građane o kalendaru nastavnih aktivnosti za naredni period, ali i da u ime uprave i nastavnika škole čestita praznike. Evo danas pa sve do 9. januara učenici su na raspustu, znači škola ne radi, povezano sve sa novogodišnjim praznicima, naravno i posle toga božićni, tako da, kažem, ponavljam još jednom, od danas do 9. učenici su slobodni, neće imati nastave. Napominjem da 9. ponovo počinjemo sa redovnom nastavom, koja će trajati sve do 27. januara, kada nastupa zimski redovni raspust. Znači od 9. do 27. nastavljamo normalno sa aktivnostima, odnosno u realizaciji plana i programa. Sve ovo što radimo, planirano i godišnjim planom rada Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, i mi se strogo pridržavamo svih pravila koja imamo. Ovim putem želim da svim učenicima, roditeljima, sugrađanima čestitam Novu godinu, pravoslavnim vjernicima božićne praznike, da u miru, u zdravlju i naravno da što bude bolje u narednoj godini, u svemu, kad kažem u svemu, prevashodno zdravlje, a onda sve ono ostalo što je vezano za to.